Ekocentar Natura Rab ima bogatu tradiciju ekološke proizvodnje koja se prenosi generacijama. Smješten je u mjestu Barbat na južnom dijelu otoka Raba na zemljištu od 4000 metara kvadratnih. Matija Kaštelan, magistar ekološke poljoprivrede, predstavlja četvrtu generaciju koja nastavlja obiteljsku tradiciju. Proizvodnja se u suštini bazira na više djelatnosti. Najveća tradicija u familiji je dakako iz pčelarstva. No jednostavno smo shvatili da u ovom dosta škrtom okruženju otoka jednostavno riskantno je baviti se možda samo sa jednom djelatnošću. Maslinarstvo smo normalno nadogradili cijelu priču, tako tu i maslinarstvo, ekološko, uzgoj samoniklog ljekovitog bilja. Tu su proizvodi na bazi smokava koje većinom prodajemo, odnosno velikom većinom prodajemo ovdje kao što možete vidjeti na kućnom pragu. Da mogu slobodno reći da preko 90% godišnje proizvodnje plasiramo ovdje na kućnom pragu u Naturi Rab, dakle u Barbatu na Rabu. Ekološka poljoprivreda koju provode strogo zabranjuje upotrebu pesticida te mineralnih i kemijskih gnojiva. To ih potiče na kreativnost, pa kao održivo rješenje koriste maslinovu kominu. Mi kao Natura Rab koristimo već dugi niz godina maslinovu kominu koju uzimamo kao sirovinu, ali ju kompostiramo i time pospješujemo proces same kompostacije sa morskim algama. Upravo iz razloga jer naša zemlja na otoku Rabu, konkretno u Barbatu, je dosta pjeskovita i dosta siromašna humusom, odnosno sa organskom tvari, i na taj način praktički vraćamo hranjive tvari u zemlju. Ove godine imamo jednu novinu u sklopu bespovratne potpore EU-a, sam realizirao i svjetska lisogranja, tako da automatski biljnu masu tijekom rezidbe maslina kompostiram i komadiće te same biljne mase miješamo sa maslinovom kominom koju također kompostiramo i na taj način ju vraćamo u naše nasade maslina. Danas proizvode više od 40 certificiranih proizvoda, a cilj im je posjetiteljima pružiti autentično i jedinstveno iskustvo. Više meda druge godine manje, tako da vrlo moramo pomno pratiti situaciju, i ako i imamo neke zalihe, ali u pravilu nemamo, jer evo, mogu se pohvaliti s tom činjenicom da praktički sve što uspijemo proizvesti, uspijemo i prodati. I ja bih rekao da je to neki krug. Zahvaljujući svom predanom radu, postali su neizostavan dio života i identiteta otoka Raba, a s vizijom održivog razvoja i inovacija nastavljaju graditi budućnost u ekološkoj proizvodnji.